Studenti misle da su dominantni. Kolarov, Rajković, Jovanović, Ninković. Uzeo je loptu Baird. Udarac ka golu Jorgačevića, lopta u njegovom naručju. Šutirao je Chris Brandt. Ivanović je slobodan. Tošić, dupli pas sa Kuzmanovićem. Kuzmanović ulazi u gol šansu. Prva prilika na utakmici za reprezentaciju Srbije. Zdravko Kuzmanović. Jovanović, Ninković, Jovanović, Kuzmanović, lep niz dodavanja. Jovanović licem okrenut golu. Jovanović prebacio loptu na levu stranu. Prečka. Mislim da će biti korner. Utihnuli su navijači Severne Irske posle prethodna dva napada srpske reprezentacije. Prvo udarac Kuzmanovića, potom šut Jovanovića. Imam utisak da su u oba navrata Irci podmetnuli nogu taman toliko da lopta ne ide baš u okvir gola i da ne zapreti na pravi način. Deo igre u kojem Srbija ima više loptu u nogama. Ninković, Stanković, Kolarov. Pored njega Corey Evans. Kolarov, dobar potez. Kolarov, može desnom! Kakva prilika! Lee Kemp je odbranio opet. Rajković zaustavlja Hilija. Baš dobra odbrana. U jednom trenutku imao sam utisak da je Lee Kemp pokriven i da će lopta možda završiti u golu. U intervalu od 3-4 minuta, 3 udarca, svaki bolji od prethodnog. Pantelić. Lopta kod Stankovića, desno ima Tošića, u sredini dva srpska igrača, na ivici Stanković, Tošić. Tošić! Lopta možda jeste išla u okvir gola, ali... Odlična lopta ka Stankoviću, licem okrenut golu, desno Pantelić, dupli pas sa Stankovićem. Osvajamo teren lako na dupli pas, ali samo da su ta dodavanja malo preciznija, broj šansi bio bi duplo veći. Rajković kroz sredinu. Pokušali su Stanković i Marko Pantelić. Dva najstarija igrača, vredniji od mnogih igrača sa kojima se suočavao Johnny Evans, pogotovo na toj poziciji levog beka. Dupli pas, Tošić. Lopta ide u okvir gola. Lee Kemp. Ostali su pozadi Stanković i Kuzmanović. Evo prilike, Rajkoviću je skinuo loptu sa glave. Udarac Stankovića! Kao da ga ne sluša lopta. Lee Kemp, potom Subotić. Udarac Stankovića. Broj šuteva se... Corey Evans. Rajković. Pantelić juri za tom loptom. Pored njega dva igrača. Pantelić ima šansu. Pantelić! Jo! Kakva prilika Marka Pantelića! Najbolja šansa na utakmici, bio je brži od oba centralna beka, lobovao Lee Kempa. Propuštena nova prilika. Rajković je nasumično poslao loptu napred, a Pantelić bio spretniji od oba fudbalera koja su ga pratila. Lee Kemp je izleteo u prazno. Kakva šansa! Pored njega Corey Evans. Ninković. Stanković. Prva javna opomena na utakmici. Faul je načinio Grant McCann. Fudbaler koji je izjavio da srpska reprezentacija duguje Ircima. Davis ju je gurnuo taman toliko da onemogući Ninkovića. Udarac sada Subotića, opet u okvir gola. Subotić. Ivanović, Tošić.
Ide napred Ninković. Tošić može da šutira. Stanković. Prikrao se Johnny Evans. Simon Davis. Ninković, žuti karton. Mislim da je to njegov prvi. Tačnije znam da je to njegov prvi u ovim kvalifikacijama. Stanković. Kolarov, opet kroz noge. Kolarov. Evo prilike, Tošić! Podmetnuo se jedan igrač Severne Irske. Mislim da je to bio Evans. Opet korner. Ni ovog puta ništa. Kolarov. Sjajno dodavanje. Ninković će ubaciti loptu. Ćemo u zelenim dresovima. Evans. Nema ništa od faula. Rajković prekršaj na Hiliju. Johnny Evans je dotrčao 30 metara da bi prigovorio sudiji. Žuti karton Rajkoviću koji neće moći da igra na sledećoj utakmici. Ovde je Subotić ispao, Hili je krenuo dalje. Rajković je svestan da je to bio ozbiljan start. A Hili se spustio, pokušaju da stigne do te lopte. Trenutno Irci sa 10-oricom igrača u polju. Opet lopta, McCauley prebacuje ka Koriju Evansu. Jorgačević. Publika sjajna za sada. U ovom delu utakmice. Subotić. Lopta se odbila Evansu. Ne! Kako se uspavamo, tako nam naprave priliku Severni Irci. Nije ih bilo puno, ali u ovom delu utakmice dve vrlo opasne. Najbučnija publika od starta utakmice. Johnny Evans je poslao loptu, udarac Korija Evansa. Ovo je bila... Korija Evans. Na Miloša Ninkovića. Uvukla su nam se dva fudbalera, to jest srpski igrači su se uvukli pozadi, pa su dva igrača Severne Irske slobodna, na drugoj stativi bio je Davis. Opasno! Šutirao je Chris Brandt. Ovo je treći opasan napad reprezentacije Severne Irske. Ej, momci, koliko upozorenja vam je još potrebno? Promena u postavi Severne Irske. Nigel Worthington napravio je istu izmenu kao i protiv Farskih ostrva. Irci će igrati ofanzivnije u završnih 30 minuta. Da, odbija ponovo srpskim igračima. Prvo Kolarovu pa Stankoviću. Ninković, Kuzmanović. Kuzmanović može da šutira! Pored njega Kolarov. Megin. Grant McCann. On je šutirao, Jorgačević je uhvatio loptu. Irci su opet osvojili loptu i opet kreću u napad. Stvori prostor, višak na boku, Kolarov, prilazi Megin, ima vremena za centar šut. Kolarov, na ivici kaznenog prostora, Ninković može da šutira! Mislim da će biti korner. Lee Kemp je odbranio. Novi korner za reprezentaciju Srbije, Ninković.
Dobra ideja, Pantelić ima priliku! 1:0! 1:0, sve one greške koje je napravio u prethodnom delu padaju na vodu. Padaju u vodu s obzirom na njegovo lukavstvo. Prvi put nije iskoristio tu šansu, sada jeste. Čisto iskustvo i mudrost donosi prednost reprezentaciji Srbije. Osetio je da će poslati loptu Liu Kempu, jedan fudbaler Severne Irske. Uzeo je i postigao pogodak, njegov treći. Srbija posle 252 minuta postiže pogodak. Kuzmanović. Jovanović. Ušao je u gol šansu. Brani Kemp. Sam je sebi stvorio priliku. Sjajan pokušaj. Kuzmanović kroz sredinu, potom Jovanović, dva brza poteza i jednako brz udarac. Još jedan korner izlaskom Ninkovića. Kornere će sada izvoditi Zoran Tošić. Zvižduci navijači Severne Irske. Tošić. Lopta kod Petrovića. On može da šutira. Stanković. Subotić. Kolarov. Gleda gde je Tošić. Kolarov! Windsor Parkom se razlegao tihi uzdah straha posle ovog udarca Aleksandra Kolarova. On još nije dao gol za reprezentaciju Srbije. Odložio je loptu Marku Panteliću. Ljajić, Jovanović. Udarac! Kakav potez! Šteta za Kuzmanovića. Petrović. Opet klizeći Johnny Evansa i vreme bar za žuti karton. Johnny Evans, čovek koji je toliko često ulazio u igru umesto Nemanje Vidića, pretpostavili da će u tom trenutku već obezbediti plasman. Kolarov! Verovali ili ne, gol iz prekida nismo dali još od utakmice sa Alžirom. Hughes. Evans, pored njega Ivanović. Glupost Petrovića. Žuti karton Petroviću